Predlažem da radimo po dnevnom redu kako... Među temama današnje sednice Upravnog odbora Regionalne privredne komore Subotica preovladavale su teme vezane za primjenu zakona o izmenama i dopunama zakona o privrednim komorama. Što se tiče zakona o komorama, odnosno izmena i dopuna zakona o privrednim komorama, koji je donet još 2009. godine, a stupio na snagu, je li odnosno sa donošenjem, a primjenjuje se od 1. januara 2013. godine, treba reći da je do 31. decembra ove godine istupilo negdje oko 2,5% preduzeća ili brojčano rečeno to je od 4135 preduzeća istupilo je 153 preduzeća. Sada je trenutno sagledavanje situacije i pošto se praktično ti odjavljuju, pokušavamo da uspostavimo prave partnerske odnose i da svako svakom izmiri obaveze i dugove koje postoje. Inače, treba istaći i dalje da se pojavljaju određeni broj preduzeća koji se odjavljuju od 1. januara ove godine, međutim, shodno zakonu o komorama, znači članu 8 stav 6, koji kaže da se istupanje i pristupanje komori registruje, odnosno izvodi u skladu sa odredbama statuta. U našem statutu je predviđeno da onaj ko želi da istupi u 2013. godini mora da podnese zahtev najkasnije do 31. oktobra i praktično njegovo istupanje nastupa 1. januara 2014. godine. A članom 9 je regulisano gdje može da bude član. Znači, ako neće da bude član u našoj komori, može da bude član komori Vojvodine, može da bude član u komori Srbije, može da ne bude u dvije, ali u jednu mora biti, ili može da ne bude u sve tri, ako ima neka nova osnovana komora čiji je postao član. U svakom slučaju, ono što je bitno za nas i za ovaj region, da je neđe oko 3% članova za sada istupilo. Kad budu regulisali sve obaveze koje imaju, dobit će potvrdu i završena priča. Oni koji misle ove godine da istupe, mogu da daju istupnicu i do 39. mjeseca ili do 31. oktobra, ali istupanje je od 1.1.2014. zato što su doneseni planovi. Nije ozbiljna priča. Mislim da je neko htio da podrije komorski sistem otprilike kao što je prošla za služba za platni promet, ali mu se ciljevi nisu ostvarili. Da li ima privrednih subjekata koji su se predomislili eventualno i koji žele da se vrati? Za sada nema, ali imamo privrednih subjekata koji hoće da se, novi privrednih subjekata koji su registrovani, mi ih još nismo upisali, ali su se interesovali i ovih dana će se... I, znači, s jedne strane odlaze, a s druge strane dolaze. Radi se čak i o nekim stranim firmama. Ali iskreno kažem, jedina institucija koja se bori ljudski za privredu ove zemlje je komora. Ako misle da će satrijet, neće uspjeti i odgovorno tvrdim da ove primjene neće moći da se sprovode dugo, već je dobijena saglasnost od vlade Srbije da napravimo novi zakon i mi čak računamo da će sa tim zakonom, da će predlog tog zakona biti u proljećnom zasjedanju u parlamentu. Jer ovo nema veze sa životom, niti ima veze sa pravilima, niti sa normama, a pogotovo nije ustavna priča. Što se tiče preduzeća ima preko 4000, a što se tiče preduzetnika ima preko 6000, s tim da je to ostalo i u ovom zakonu, da se opšta udruženja preduzetnika registruju u komori, a preduzetnici se mogu povezati u ta opšta udruženja i njihov prihod i njihovu članarinu mi nikad nismo ni uzimali, oni ostaju njima za njihov posao, nego mimo, preko toga, mi uvijek pomognemo i finansijski, posebno u ovom dijelu naše aktivnosti i preduzetnicima, jer mislimo da su oni jako bitni i da ne zaborave oni koji su veliki da su nekad bili mali. Na današnjoj sednici Upravnog odbora bilo je također reči i o podacima vezanim za privredna kretanja tokom 11 meseci prethodne godine. Prema podacima koje posjedujemo trenutno, što se tiče industrijske proizvodnje na nivou države, industrijska proizvodnja na nivou države je manja za 3,3% u odnosu na 11 meseci prethodne godine. Podaci za 12 meseci će biti za nekih 2-3 dana, a ovo su trenutno važeći podaci. Ono što je nama interesantno jeste stanje na nivou našeg regiona. Znači, rekli smo da na nivou države imamo pad industrijske proizvodnje za 3,3%, na nivou regiona mi imamo još, da kažem, uslovno rečeno jedan rast od 0,9%. Međutim, ako pogledamo delatnosti koje su ovde značajne, a to su pre svega prerađivačka industrija, tada je taj pad sa 0,7%, znači manja je proizvodnja za 11 meseci
nego za 11 mjeseci prethodne godine, 2011. za 0,7%. Ako u okviru prerađivačke industrije pogledamo perjanicu regiona, a to je prehrambena industrija, tada je registrovan, znači za 11 mjeseci 2012. godine, je registrovan pad od 2,7%. Što znači da mi u stvari imamo pad proizvodnje, jer taj rast od 0,9% na nivou regiona je pre svega rast koji je ostvaren velikom eksploatacijom gasa i sirove nafte. Što realni, ako hoćemo da budemo, sa stanovišta industrije ovog regiona nije toliko prioritetno. Ono je prioritetno sa stanovišta, na primjer, lokalne samouprave Kanjiža. Što se tiče podataka vezani za robnu razmenu, tu imamo podatke za 12 mjeseci. Za 12 mjeseci ove godine, pardon, 2012. godine, ostvarena je robna razmena u visini od 1,281 milijuna dolara. To je za 25 miliona dolara više nego prethodne godine. Međutim, ako pogledamo strukturu, tada je registrovano pad izvoza. Naime, izvoz je manji za 5 miliona dolara, a uvoz je veći za 30 miliona dolara. Ishodno tome, mi imamo deficit ove godine u visini od 25 miliona. Ako hoćemo strukturalno da pogledamo, tada je i dalje najzastupljenija robna razmena sa Evropskom unijom. Čak 70% robne razmene ide sa Evropskom unijom za 12 mjeseci i nekih 12% robne razmene ide sa zemljama CEFTE, što je, ako gledamo sa stanovišta nekog globalnog posmatranja robne razmene, vrlo pozitivno. Ono što bi trebalo reći kao značajan podatak jeste i činjenica da su najzastupljeniji izvozni artikli izvoz elektroopreme, šećera i građevinskog materijala, a najznačajniji uvozni su nafta, znači nafta, gas, zatim plastične mase, roba široke potrošnje, pre svega roba iz Kine. Ako ćemo pogledati pet zemalja sa kojima se najviše sarađuje i u okviru uvoza i izvoza za prošlu godinu, tada se u okviru tog broja pet najznačajnijih izvoznih zemalja spominju pre svega Nemačka, zatim Mađarska i Italija, i one se istovremeno i pojavljuju u onih pet zemalja kao najveći zemalja iz kojih se najviše uvozi.